Prema riječima organizatora posjete korisnicima vladinog programa vanjske rehabilitacije boračkih kategorija iz Prnjavora, radi se o redovnoj aktivnosti sa ciljem da se kroz druženje ratni vojni invalidi i porodice poginulih boraca ne osjećaju zaboravljenim i da znaju da oni koji ih predstavljaju u svakom momentu misle na njih. Oni ističu da je ove godine kroz program obuhvaćeno ukupno 28 korisnika. Novina je da su programom obuhvaćeni pripadnici Saveza ratnih vojnih invalida Vojvodine, ali i to da je opštinsko udruženje ratnih vojnih invalida iz vlastitih sredstava obezbijedilo banjsku rehabilitaciju za 4 njihova člana. Ove godine ima malo veći broj, znači 18 korisnika sa opštine Prnjavor po programu vlade, 9 iz reda porodica, 9 iz reda ratnih vojnih invalida. I imamo preko Saveza ratnih vojnih invalida, odnosno preko ministarstva boračke invalidske zaštite, gdje smo obezbijedili da 6 ratnih vojnih invalida Saveza ratnih vojnih invalida Vojvodine. Mi smo se odlučili da prilikom svakog boravka, negdje u sredini njihovog boravka, organizujemo ovdje jedno druženje, zajednički ručak i da posjetimo te porodice. Imam osjećaj da ima veoma drago što ih posjetimo. Neko ih se ipak sjeti i mi to činimo već nekoliko godina, a mislim da ćemo to činiti u budući. Korisnici programa banjske rehabilitacije ističu da im sam boravak i medicinske procedure u Tesličkoj banji puno pomažu, a posebno se raduju posjeti njihovih predstavnika. I hvala ispred opštine svema koji su nas zovnili, dočekali i smjestili nas. Kako vam je boravak ovdje u Tesličkoj banji? Lijepo, sve, svi su dobri, imamo smještaj lijep i jelo i piće i sve. Mi smo ovdje ove godine prvi puta po na odluci vlade Republike Srpske dobili smo 6 ljudi naši da budu ovdje gosti na odmoru u banji Tesliću. Samo smo htjeli da se zahvalimo još jednom vladi Republike Srpske na tome. Nadamo se i dalje boljoj saradnji koju smo do sad imali. Posjeti prnjavorskim ratnim vojnim invalidima i članovima porodica poginulih boraca pridružio se i načelnik Prnjavora Darko Tomaš. Zadovoljstvo mi je bilo danas posjetiti ratne vojne invalide i porodice poginulih boraca sa područja opštine Prnjavor koji se nalaze ovdje na banjskoj rehabilitaciji u Tesliću i prije svega zahvalnost predsjednici vlade Željki Cvijanović i kompletnoj vladi koji su kroz ovaj program uspjeli obezbijediti evo da i ovi ljudi iz Prnjavora, ali i u Republici Srpskoj preko 600 ljudi godišnje upravo bude na ovakvim tretmanima. Iz razgovora sa ovim ljudima to njima zaista mnogo znači i kažem još jednom zahvalnost vladi koja je prepoznala ovakve projekte i finansira ih. 10-dnevni boravak u Tesličkoj banji Prnjavočani završavaju 19. septembra.